klinički dijagnostički centar koji treba da se gradi u prostoru dvorišta opšte bolnice, onda služba psihijatrije i energana, odnosno kotlarnica. Trenutno se završava idejno rješenje polikliničkog i kliničkog dela. Po dobijanju saglasnosti kancelarije nastavljaće se dalje projektovanje i ja se nadam da ćemo u nekom periodu krenuti i sa rekonstrukcijom u unutrašnjim uređenjem opšte bolnice Pirot. Paralelno sa tim ide i nabavka opreme. Opšte bolnici Pirot je na zadnjem konkursu koje je Ministarstvo zdravlja sprovelo dobila novi 64-slajsni skener i dobila novi digitalni rengen aparat. Očekujemo u narednom periodu isporuku tih aparata, instaliranje, pripremu i nadam se da će u naredna 2 do 3 mjeseca ti aparati biti stavljeni u funkciji i na raspolaganje građanima Pirota i Pirotskog okruga.